Juniorska biciklistička reprezentacija Srbije priprema se za veliko takmičenje. U Berlinu ih očekuje evropsko prvenstvo u disciplini pista. Tri najbolje juniorke i tri najbolje juniora vredno treniraju po instrukcijama selektora Slobodana Radovanovića u kampu koji se odvija u Šidu. Prema rečima selektora, naši reprezentativci su u odličnoj kondiciji, spremni za izazov koji ih očekuje već od ponedeljka 8. jula. Skupili smo najbolje juniore i juniorke u disciplini pista koje smo pokrenuli program prošle godine i napravili neki istorijski rezultat, 5. mesto na evropskom prvenstvu u Portugalu, ove godine na evropskom prvenstvu u Nemačkoj, u Berlinu, tako da se vredno spremamo već nekoliko mjeseci. Bili smo proteklog vikenda i u Sofiji u Bugarskoj koja je slična neka ta pista kao i u Nemačkoj koja nas očekuje sljedeće nedelje. Tri najbolja juniora i najbolje juniorke su trenutno sa nama, koje ćemo voditi u subotu ujutru krećemo, u nedelju već počinju treninzi od ponedeljka i takmičanje. Ja se nadam da ćemo ove godine napraviti bolji rezultat, s obzirom da smo prošle godine za Poljskom kasnili samo 3 sekunde u kategoriji žena, ove godine su sa nama i juniori po prvi put, tako da širimo taj program i nadamo se iz godine u godinu da će biti sve bolji program i bolji rezultati. Podršku u pripremama pružio je i predsjednik Biciklističkog saveza Srbije Dušan Gojić. Ovo su najbolji juniori koji će voziti pistu, znači juniori koji su, možemo reći, utrenirani za vožnju na pisti. Oni su imali već nekoliko akcija, bili su u Plovdivu, u Bugarskoj i tako dalje. Jedan naš biciklista je trenirao u Sloveniji, tako da smo ih sad objedinili i doveli ih na par dana u Šid da bi napravili zajedničke treninge. Oni u subotu odlaze na evropsko prvenstvo u Nemačku, tamo će nastupiti i imamo ovdje znači dve selekcije, naše selekciju juniorsku i selekciju juniorsku, ali žensku, znači praktično i devojke i dečaci idu na evropsko prvenstvo na pistu u Nemačku. Iako se u Berlinu očekuje jaka konkurencija, vredni savjeti i fizička spremnost bit će aduti za osvajanje neke od medalja. Dobili smo dosta savjeta vezano za treninge, način treniranja, način kako najbolje da se spremimo, kao i savjete za trku, na što da pazimo, kako da se vozimo. Mislim da smo se ok spremili za ovo takmičenje, imat ćemo još treninga pred evropsko i nadamo se najboljim rezultatima mogući. Instrukcije su veoma bitne, pogotovo zbog grešaka koje smo napravili prošle godine, da ih napravimo ove godine. Selekcija je veoma kompleksna, znači ima puno žena, ima također i muškaraca, što nismo imali prošle godine. Potrudit ćemo se da na ovom evropskom uradimo bolje, tako reći, da možda dođemo čak i do medalje, vidjet ćemo, u zavisnosti od konkurencije, a instrukcije koje nam je dao naš selektor veoma potrebna za to naš takmičenje, ovo je jedno od velikih takmičenja koje ćemo nastupati. Prijemno će nam svakako značiti da tamo dođemo na neki način spremni, pošto pistu nemamo u Srbiji, pa moramo se snalazimo da treniramo kako moramo. Da li si prvi put na ovako velikom takmičenju ili si već imala prilike da učestvuješ? Prvi put sam na tako velikom takmičenju. Kako su očekivanja? Pa ja ću dati sve od sebe, pa vidjet ćemo. Na predstojećem evropskom prvenstvu juniorska biciklistička reprezentacija nastupit će u novim moderno dizajniranim dresovima sa srpskom trobojkom. Dresove su premijerno predstavili pred našom kamerom.